Kontrolu izvoza mesa u Tursku vrše inspektori Turske uprave za veterinu koji neprekidno borave u Srbiji i kontrolišu cjelokupan proces od klanja, obrade, pakovanja do izvoza, a u saradnji sa nadležnim domaćim službama. Kampanja portala bliskog Muameru Zukorliću i njegovoj stranci Pravde i pomirenja da u Tursku stiže neprovjereno meso ima za cilj da primora nadležne turske organe da sertifikat dobijaju striktno od firme Agencije za certificiranje halal kvaliteta, zakonskog zastupnika, jednog od funkcionera stranke Pravde i pomirenja Samira Tandira. U okviru proširenog sporazuma o slobodnoj trgovini između Republike Srbije i Republike Turske, potpisan je i planirani bescarinski izvoz 5000 tona goveđeg mesa na godišnjem nivou. Odgovarajućim protokolima i procedurama definisano je da će posao izvoza goveđeg mesa iz Srbije obavljati turska firma koja posao bude dobila na tenderu nadležne državne turske organizacije za meso i mleko. Posao je na tenderu, kako saznajemo, dobila firma Etči. Ista firma je za potrebe realizacije dobijenog izvoznog posla u Srbiji registrovala ogranak Etči Halal Meso d.o.o. Prema usaglašenim i jasno definisanim procedurama, Uprava za veterinu Republike Turske, odnosno njeni inspektori, su jedini ovlašćeni da vrše neposrednu i direktnu kontrolu klaničnih objekata, koje ispunjavaju sve uslove definisane kako našim domaćim, tako i turskim propisima i standardima za meso, uključujući i halal sistem. Uprava za veterinu Republike Srbije saradnik je i partner turskim kolegama, odnosno organima u stručnom i logističkom smislu, ali turski organi samostalno donose rješenja o objektima, odnosno klanicama koje ispunjavaju uslove i dobiju odobrenje za izvoz. Ovlašćena firma izvoznik Etči Halal d.o.o. nakon toga na bazi komercijalnih uslova sklapa ugovore sa klanicama sa te liste odobrenih. Ono što posebno treba istaći da pored formalne provjere svih uslova i davanje odobrenja za klanje i izvoz goveđeg mesa u Tursku nekoj klanici je samo početak stroge kontrole, jer je celokupan proces od klanja, obrade do pakovanja i izvoza neprekidno i celodnevno naziru i kontrolišu inspektori Uprave za veterinu Republike Turske. Do sada je takav posao sklopljen sa jednom klanicom i ostvaren izvoz, dok se sa dve klanice, od kojih je jedna iz Sandžaka, kako saznajemo, još uvek pregovara. Upravo ovako definisanje i realizovanje izvoznog posla, od koje korist imaju svi stočari u Srbiji i u samom Sandžaku, jer im je olakšana prodaja i naplata stoke, sami klaničara i potrošača u Turskoj, koji dobiju i kvalitetno i halal meso. Izgleda da je zasmetalo onima koji su u ovom međudržavnom aranžmanu vidjeli ličnu šansu da sistemom prodaje navodnih halal sertifikata ostvare prihod od nekoliko stotina hiljada evra. Portal blizak Muameru Zukorliću optužuje ne samo organe institucije Republike Srbije, već i Republike Turske, da se navodno ne zna koje i kakvo se meso izvozi. Na taj način direktno podrivaju realizaciju postignutih sporazuma, narušavajući zajedničke međudržavne interese, zanemarujući i ugrožavajući stočare u samom Sandžaku, ali unoseći i zablodu među potrošače u Turskoj. Pri tome licemeno skrivajući saradnju sa čitavim nizom drugih klanica u Srbiji, koje su debelo platile njihove halal sertifikate, a koji imaju mešoviti asortiman mesa, goveđeg i svinjskog, a za koje je upitno na osnovu čega su izdati, koji je izdao i kako se vrši provera i nadzor nad primenom.